Mi smo u prethodnih nekoliko godina izdvojili značajna financijska sredstva za sve naše škole, bez obzira da li se one nalaze u centru grada, u prigradskim naseljima ili na seoskom području. Završava se izgradnja fiskulturne sale u osnovnoj školi Dimitrije Tucović i već za nekih mjesec i po dana ona će biti u potpunosti završena. Mi smo u prethodnih nekoliko godina zajedno sa državom uložili značajna financijska sredstva, tako da je završena gradnja fiskulturne sale u osnovnoj školi Živan Maričić u Žiči, gde smo imali veliku podršku tadašnjeg ministarstva omladine i sporta. Završena je i gradnja sale u domu učenika srednjih škola. Imali smo značajnu pomoć ministarstva prosvete, a uz pomoć ministarstva prosvete rekonstruisali smo i zgradu mašinsko-tehničke škole i završili rekonstrukciju fasade gimnazije i ekonomsko-trgovinske škole. Naša saradnja sa ministarstvom rudarstva i energetike u energetskoj sanaciji školskih objekata je značajna, tako da smo do sada završili rekonstrukciju elektrosaobraćajno-tehničke škole Nikola Tesla. Prošle godine smo završili rekonstrukciju zgrade osnovne škole Vuk Karadžić u Ribnici. Sada smo dobili novac za mašinsko-tehničku školu 14. oktobar, tako da gotovo svake godine dobijamo sredstva Ministarstva rudarstva i energetike za energetsku sanaciju neke od školskih zgrada u Kraljevu. Dobili smo i novac od Ministarstva zaštite životne sredine 21 milion dinara, grad je obezbedio još 10 miliona dinara, tako da su započeli radovi i na zgradi osnovne škole Jovan Cvijić u Sijeći, a sigurno je da smo najviše novca zajedno sa državom uložili u izgradnju potpuno nove zgrade osnovne škole Sveti Sava u Ribnici. Dakle, trudimo se da zajedno sa državom ulažemo sredstva kako bismo poboljšali uslove za rad naših profesora, nastavnika, naših učitelja, da naša deca imaju učionice koje su nove, da imaju toalete, da imaju fiskulturne sale. A tokom ove godine obezbedili smo i projektno-tehničku dokumentaciju za izgradnju fiskulturnih sala na Beranovcu u izdvojenom odeljenju osnovne škole Vuk Karadžić, u Kraljevačkoj gimnaziji, ali i u školi gde se danas nalazimo, Milunka Savić u Vitanovcu, i mi ćemo u saradnji sa državom u narednih nekoliko godina da izgradimo sve tri fiskulturne sale. Jer kao što deca u gradskim školama imaju uslove za rad, takve uslove treba da imaju i sva deca u seoskim osnovnim školama.